Dani knjige u Pirotu po 21. put i ove godine u Hali Kej učestvovaće 25 izdavača. Svečano otvaranje ovogodišnjeg salona knjige i grafike 18. februara u 18 sati. Salon će otvoriti akademik Goran Petrović. Goran Petrović je dobitnik Ninove nagrade 2001. godine, dobitnik i nekih drugih nagrada i verujemo da je zaista čovjek koji zavređuje da otvori naš salon knjige i grafike. O 19 sati će biti razgovor sa piscem, imat ćemo svakodnevne promocije knjiga, što večernje, tako i one dnevne. Računali smo kao i prethodne godine da ćemo imati i dečije dane, nažalost zbog produženje raspusta, a znate da smo i sam sajam knjige i grafike pomerili za jednu nedelju dana zbog dečijeg raspusta, međutim sad je to pomereno još za nedelju dana, tako da će ti dečiji dani, nažalost, ove godine biti preskočeni, mada smo se mi dogovorili sa dečijim piscem, tako da ćemo imati jedan dan druženje one dece koja žele da poseti sajam, moći će da dođu i da se druže sa piscem. Promocije na salonu ove godine održavaće se od 17 i 18 sati i 30 minuta. Biće predstavljena dela Vesne Dedić, Solunska 28 Neleta Karajlića, knjiga Derbi Dragiše Kovačevića, Jugo uvek okreće na buru Laure Barne, Jugoslav Ane Vučković-Denčić, strip Konstantinovo raskršće Dejana Stojiljkovića, a biće najavljen i početak snimanja televizijske serije. Organizovano je i književno veče sa Jelenom Bačić-Alimpić, kao i promocija knjiga Radice Đurić. U bogatom programu i promocija izdanja Udruženja književnika iz Vranja, Biblioteke Drainac iz Prokuplja i program Handke i Nobel, posvećen ovogodišnjem dobitniku Nobelove nagrade za književnost. Sve promocije kao i do sada na salonima knjige i grafike biće održane u medije centru na samom salonu knjige i grafike. A još da kažem da će od 19. do 21. februara, bit će izložena i kopija Miroslavljevog evanđelja. Znate da smo ranije pokušavali da dobijemo i original, međutim zaista je teško organizovati to, taj original se dva puta godišnje iznosi iz Narodnog muzeja, tako da nismo to uspjeli da uradimo, ali smo uspjeli da obezbedimo jednu zaista kvalitetnu kopiju, gde će uz postavku istorijata evanđelja na nekih 12 panoa moći da se vide neke slike i samo ta kopija Miroslavljevog evanđelja. I tu će biti predavač koji će zainteresovane tokom celog dana, znači moći će da im priča o samom evanđelju. Sa decom će se na salonu u prepodnevnim časovima družiti pisac Dejan Aleksić 19. februara i Mijat Mijatović iz izdavačke kuće Pčelica 23. februara. Ove godine na sajmu u organizaciji Pirotske biblioteke i stručni seminar. Salon nikad nije bio bogatiji i raznovrsniji. Svakodnevno imamo bar dva dešavanja u večernjem terminu, neretko i u prepodnevnim satima. Kuriozitet ovog salona knjige iz ugla biblioteke predstavlja, eto, kreditovani seminar za bibliotekare, to do sad nije bila praksa, postojala je ta ideja i ranije, međutim sada su se nekako kockice složile. Iz Narodne biblioteke Dimitrova od koleginice Elizabete Georgijevu u saradnji sa koleginicom iz Lazarevca, Milicom Matijević. Selfie iz biblioteke, to je pravi naziv programa, razvijanje kulture čitanja kod deci i omladine. U biblioteku će besplatno biti učlanjeni učenici prvog razreda pirotskih osnovnih škola, a tokom trajanja sajma učlanjenje u biblioteku biće sniženo za 50%, dodaje Kostićeva. Za posetioce tradicionalno svakodnevna nagradna igra. Cene ulaznica nisu menjane, 30 dinara za decu, 50 za odrasle, cena porodične ulaznice je 100 dinara. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati.